Un, dos, tres! Palitos, palitos. Nove grickalice su u gradu. Palitos! Me gusta grickos. Palitos muchos. Mirno spavajte pod našim krovom. Sve što vam treba od Lima, Montings ima. Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Evo što izdvajamo iz večerašnjeg sadržaja. Jeste u 7. Turska oborila ruski borbeni avion. Napetosti između Rusije i Turske. Putin poručio da je Turska njegovoj zemlji zabila nož u leđa. O sigurnosti u Bosni i Hercegovini raspravljali državni zastupnici. Detaljna informacija uskoro pred Vijećem ministara. Cijene električne energije ostaju nepromijenjene. Povećavaju se akcize na cigarete, ne i na gorivo i alkohol. Uživo ćemo slikom u državno predsjedništvo. Obilježava se 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. U temi dana govorimo o ulozi žena u politici. Jesu li potrebnije državi, partiji ili svom domaćinstvu? Ko kaže da ne treba miješati kruške i jabuke? Moj kombo BH Telekoma. Predstavljamo vam najbolju kombinaciju prepaid i postpaid svijeta. Sa pretplatom za razgovore, SMS i surfanje uz opciju dokupa interneta i dopune računa kao kod ultra usluge. Ali to nije sve. Još povoljnije opcije za studente u posebnim Student Plus paketima. Dajemo više. BH Telekom. I večerašnje vijesti pogledajte besplatno putem Hayat aplikacije. Večerašnje vijesti u 7 predstavlja vam Nerma Turić. Vijesti počinjemo informacijom koja je upravo pristigla. Najmanje 11 osoba poginulo je u eksploziji autobusu koji je prevozio predsjedničku gardu u Tunisu. Eksplozija se desila u glavnoj ulici u Tunisu, potvrđeno je iz MUP-a ove zemlje, a prenosi Independent. Istraga je u toku, a na terenu su policijske snage. A tursko ratno zrakoplovstvo srušilo je ruski vojni avion kraj tursko-sirijske granice nakon što je, kako tvrde, narušio njihov zračni prostor. Rusija je potvrdila da je pogođen njen avion kod turske granice sa Sirijom, ali da je letio isključivo u sirijskom zračnom prostoru. Na zahtjev Turske zakazan je vanredan sastanak NATO-a. Ovo je prvi put da neka država alijanse obara ruski avion. Avion se nalazio na visini 6000 metara. Eksplodirao je u zraku i u plamenu pao na planinu Turkmen. Turski vladini zvaničnici potvrdili su da je njihov lovac F-16 oborio ruski bombarder nakon 10 upozorenja u 5 minuta jer je letjelica narušila turski zračni prostor. Piloti se nisu obazirali na upozorenja, a letjelicu su pri padu napustili skočivši padobranom. Turski premijer poručuje da Turska ima pravo zaštititi svoju teritoriju. Cijeli svijet treba znati da ćemo činiti sve napore i poduzimati sve mjere radi zaštite naših granica, života i sigurnosti naših građana u svakom smislu. Ruski predsjednik Vladimir Putin je upozorio da će ovaj incident imati značajne posljedice po odnose s Turskom i kritizirao Ankaru što se obratila NATO-u da razgovara o obaranju aviona umjesto da prvo objasni Rusiji šta se dogodilo. Ovaj incident prelazi u uobičajene okvire borbe protiv terorizma. Naravno, naša vojska vodi herojsku bitku protiv terora, ne misleći na sebe i svoje živote, ali današnji gubitak je nož u leđa koji su zabili saučesnici terorista. U međuvremenu više desetaka ljudi okupilo se ispred konzulata Rusije u Istanbulu kako bi protestirali protiv ruskih akcija na području Sirije gdje živi narod turskog porijekla. Ovdje smo da protestiramo protiv napada aviona visoke tehnologije i teškim naoružanjem na snage koje nemaju ništa osim lakog naoružanja.
Neizvjesna je sudbina pilota oborenog aviona. Turkmenski pobunjenici tvrde da su ubili oba. Nema potvrde te informacije. Ruski avion Suhoj 24, koji je danas oboren, bio je jedan od 12 aviona tog tipa koji je Rusija koristila od početka zračne intervencije protiv takozvane Islamske države i sirijskih pobunjenika. Ovaj avion od naoružanja ima top s 500 granata i razne vrste raketa i bombi ukupne težine 8 tona. Obaranje ruskog vojnog aviona za Vijesti u 7 komentarisao je Miloš Šolaja, profesor na Fakultetu političkih nauka u Banjoj Luci. Ovakvih provokacija, kaže Šolaja, bilo je i ranije, ali su se dešavale kopnenim putem. Situacija mora ići u konstruktivnom pravcu, dodaje, jer ako se to ne desi, ona može radikalno eskalirati. Znači to i otvorene konfrontacije zasnovane na interesima globalnih aktera. Očigledno je da je situacija veoma ozbiljna dok je NATO odlučio da zasjeda danas u 4 sata, jer situacija može da eskalira u vrlo radikalnom pravcu. Naime, to nisu male stvari. Svašta je moguće da se desi u vazduhu i različita percepcija granice, bez obzira na svu preciznost instrumenta i različita tumačenja te percepcije granice, ali ova situacija može da utiče recimo na aktiviranje člana 5, kad bi sve zemlje NATO-a trebale praktično da dođu u stanje uzbune i stanje pripravnosti, a može i da se okrene u drugom pravcu i mislim da bi on bio bolji da se pokuša naći političko rješenje za Siriju i da se taj problem Islamske države reši zajedničkom nekom akcijom. U Briselu i Parizu i dalje pojačane mjere sigurnosti, a o tome ćemo nešto kasnije. Eksplozivna naprava bačena je sinoć u blizini policijske stanice u Zavidovićima. Povrijeđenih nije bilo, istraga o ovom događaju preuzelo je tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Glasnogovornica kantonalnog MUP-a Aldina Ahmić izjavila je kasno poslije podne za našu televiziju da se istraga nastavlja te da su policijski službenici na terenu u potrazi za počiniocima. Eksplozija bombe u Zavidovićima, stradanje BH vojnika u Rajlovcu, incident u tunelu Salakovac alarmirali su državne parlamentarce da se pozabave pitanjem sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Detaljniju informaciju u narednim danima očekuju od Vijeća ministara. Fatiha i minuta šutnje za ubijanje pripadnike oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Trenutno stanje u svijetu odrazilo se i na Bosnu i Hercegovinu. I više nije pitanje je li BiH spremna ili nije, kaže zamjenik ministra sigurnosti BiH Mijo Krešić. Obavještajno-sigurnosni sektor alibi ne može tražiti u zakonodavnom dijelu, koji je dosta korektan, naglašava Krešić. Mislim da bi trebali ojačati kapacitete koji bi mogli dati više rezultata u prevenciji. Prije svega mislim na obavještajni sektor i pojačati rad lokalnih policajaca. I to dvoje u vezak. Ovo je tema koja ne trpi nikakvo politiziranje niti podjele na poziciju i opoziciju, kaže zamjenik predsjedavajuće Šefik Džaferović. Tema koja zahtjeva ozbiljan pristup i posebnu sjednicu. Bosna i Hercegovina se mora ozbiljno suočiti sa pitanjem borbe protiv terorizma. Nije to samo akcija policijskih institucija i organa, to je akcija svih segmenata bosansko-hercegovačkog društva. Da razgovaramo o svim izazovima, da vidimo koja nadležna policijska agencija ne rade svoj posao, zašto ne primjenjuju zakon, a mi odgovorno tvrdimo da postojeći zakoni omogućavaju agencijama da rade svoj posao. Ni 6 dana nakon terorističkog napada u Rajlovcu nema detaljne informacije Vijeća ministara o ovom događaju, kažu parlamentarci. Nema ni cjelovite slike o stanju sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Nisam siguran da se ikad takva cjelovita informacija dala, a prije svega iz kuta mogućih mjera, problema koje imaju agencije za sigurnosne agencije koje se bave očuvanjem sigurnosti u ovoj državi. Dakle, šta je to njima problem da bi parlamentarci, ako ništa u ovom sazivu u 2015. godine, možda konačno napravili pomak naprijed. Po okončanju rasprave zastupnici će se izjasniti o zaključku kojim traže od Vijeća ministara da do 30. novembra dostavi kompletnu informaciju o terorističkom činu u Rajlovcu i ukupnom stanju sigurnosti u Bosni i Hercegovini. Neće biti povećanja cijene električne energije za domaćinstva u Federaciji BiH, odlučila je Federalna regulatorna komisija za energiju.
čak će za neke druge kategorije doći do smanjenja cijene. Kada je u pitanju elektroprivreda HZHB, cijena električne energije u prosjeku za kupce kategorije ostala potrošnja bit će niža za 5%, dok za elektroprivredu Bosne i Hercegovine prosječno smanjenje iznosi 0,95%. Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje nije postigao saglasnost za povećanje cijene akcize na naftne derivate i pivo. Izvještaj radne grupe o povećanju akciza poslat će se entitetskim vladama na izjašnjavanje. Podsjećamo da su entitetske vlade zatražile uvođenje dodatnih akcize od 10 feninga na litar goriva, a novac bi koristile za izgradnju cesta. Povećane su akcize i to za 15 feninga za kutiju cigareta te 9,2 marke na kilogram duhana. Završena je rekonstrukcija kantonalne vlade u Sarajevu. 5 ministara iz Demokratske fronte zamijenili su ministri SBB-a. Promjena je izvršena i na čelu rukovodstva Skupštine, pa je za novu predsjedavajuću izabrana Ana Babić iz SBB-a. Opozicija je hitnu sjednicu ocijenila nezakonitom, navodeći da se nisu ispunili uvjeti za njeno sazivanje. Evropski put Bosne i Hercegovine nema alternativu, izjavio je Donald Tusk, predsjednik Evropskog vijeća, nakon sastanka sa članovima državnog predsjedništva. Izbjeglička kriza također je bila jedna od tema, budući da su zemlje Balkana ruta kojom se izbjeglice kreću prema zapadnoj Evropi. Evropska unija spremna je pomoći i humanitarno i materijalno kako bi spriječila njihov dolazak, poručio je Tusk. Da bismo zadržali kontrol, neophodan nam je sveobuhvatan plan i koordinirana kooperacija u cijeloj regiji. 16 osoba je uhapšeno, 25 kg droge je zaplijenjeno u akciji Most koju provode pripadnici Federalne uprave policije. Akcija nije završena, a osim droge, pronađena je veća količina automatskog naoružanja, eksploziva, pištolja i novca. 15 osoba je uhapšeno na području Sarajeva, a jedna u Goraždu. Iako zakon garantuje zastupljenost žena u politici u procentu od 40%, to je samo na papiru. Zbog čega žena nema dovoljno u politici, pogledajte u nastavku vijesti. U bivšoj Jugoslaviji podignuto je gotovo 15.000 spomenika posvećenih Narodno-oslobodilačkom ratu. Jedan od najvećih je i partizansko spomen groblje u Mostaru. Posljednjih godina ovaj spomenik oslikava suprotnost onoga zbog čega je izgrađen. Nikoga ne održava, zapušten je i izgubljenu vremenu i prostoru. Partizansko spomen groblje je jedan od simbola grada na Neretvi. Izgrađeno je 1965. godine u znak sjećanja na poginule partizane, antifašiste i one koji su se u Drugom svjetskom ratu borili protiv fašizma. Nekad u punom sjaju, danas prepušteno nebrizi i propadanju. Spomen ploče razbijene, po zidovima ispisani brojni grafiti. Ibrahim Husković, predsjednik Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata Mostar, razočaran je odnosom gradskih vlasti i cijelog društva. Na njemu je 700 poginulih boraca, 14 narodnih heroja. Kad dođete gore, zarasla trava, ne možete prići. Najveći problem je u mentalitetu, smatra Amar Maksumić iz antifašističke akcije Mostar. Uprkos svom značaju, ovakvi slični spomenici, kaže, nažalost, padaju u zaborav. Žao mi je sigurno jer je ovo izvanredan spomenik koji je rađen u stvari za sami Mostar i za ljude koji su tu ginuli i borili se za ovaj grad. U svakom slučaju problem je u ljudima. Nedavno je pokrenuta inicijativa za obnovu partizanskog spomen groblja. Brojna udruženja i građani smatraju da je bilo i krajnje vrijeme. Trebalo 100% i trebalo je davno, da ima 10 godina, a ne znam sad. Kako ne, apsolutno samo. Vrlo boli me onako sve, jer imam fine fotografije kad je bilo mirna vremena. Koliko je značajno ovo spomen groblje govori i činjenica da je nacionalnim spomenikom Bosne i Hercegovine proglašeno 2006. godine. Ima blizu 810 nadgrobnih ploča. Nakon posljednje obnove 2008. godine spomenik se ponovo našao na meti vandala. Vlast godinama obećava kako će osigurati sredstva za ponovnu obnovu. Obećanja su do sad ostala neispunjena. Prije 72 godine u 19 sati u Mrkonjić gradu počelo je prvo zasjedanje ZAVNOBIH-a. 173 delegata sa pravom glasa od 247 prisutnih izglasalo je rezoluciju koja je postala osnov kontinuiteta države Bosne i Hercegovine. Donesene su ključne odluke i to u 6 tačaka.
U prvoj tački rezolucije delegati su pozdravili jačanje odnosa među saveznicima i poraze fašističkih trupa na jugu Evrope. Zatim su glasali da ne žele povratak starog stanja u državi koje je donijelo nesreću te se obavezuju na čuvanje bratstva kao najčvršćeg jamstva bolje i sretnije budućnosti. Takozvanoj londonskoj vladi oduzeli su pravo da ih predstavlja i govori u njihovo ime. U tački 4 rezolucije delegati su utvrdili da narodi u Bosni i Hercegovini u zajednici s ostalim narodima stvaraju demokratsku federativnu Jugoslaviju slobodnih i ravnopravnih naroda. Peta tačka najpoznatija je iz ove rezolucije kako Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, već i srpska, i hrvatska, i muslimanska u kojoj je osigurana puna jednakost svih naroda. Šesta tačka govori o nastavku pravedne i opravdane borbe do potpunog istjerivanja okupatora i uništenja svih njegovih pomagača u zemlji. A sutra je Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Tim povodom u predsjedništvu BiH u toku je svečani prijem. Tamo je naša reporterka Marijana Kršo. Marijana, kakva je atmosfera u državnom predsjedništvu i evo kakve su poruke upućene? Nerma, atmosfera je svečana. Prije otprilike nekih sat vremena počeo je svečani prijem ovdje u državnom predsjedništvu povodom 25. novembra, dana državnosti, dana kada je 43. godine, kada su potvrđene historijske granice Bosne i Hercegovine, kada je Bosna i Hercegovina definirana kao jedinstvena, nedjeljiva država u kojoj svi narodi imaju jednaka prava. Upravo na te vrijednosti i na te ideje Zavnubiha podsjetio je i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović u svom obraćanju prisutnima, koji je ujedno i domaćin večerašnjeg prijema povodom Dana državnosti. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodin Dragan Čović, nije prisutan večeras jer imao je ranije preuzete obaveze. Naime, priprema sutrašnji regionalni sastanak u Zagrebu, tako da će predsjedništvo Bosne i Hercegovine sutrašnji dan provesti radno, kazao je Izetbegović. Svoj govor povodom Dana državnosti gospodin Izetbegović simbolično je posvetio mladim ljudima ove zemlje. Kazao je da se ne treba vraćati u prošlost, već gledati u budućnost, da treba otvoriti puteve nade za mlade ljude. Također, da ne treba zatvarati puteve optimizmu, jer ova zemlja ide naprijed, kazao Izetbegović. Ovom svečanom prijemu prisutni su i predstavnici diplomatskog kora u Bosni i Hercegovini, zatim osobe iz političkog, javnog, kulturnog života Bosne i Hercegovine. Pitali smo neke od njih da li je u bosansko-hercegovačkom društvu danas moguća multietničnost na svakom njenom dijelu i koliko smo danas iskreni kada obilježavamo Dan državnosti u vrijeme socijalne nejednakosti. Budućnost ove zemlje je moja budućnost. Tako da vidim je na taj način se trebamo boriti, raditi. I mi nemamo alternative. Biće teško, ali opstaćemo ako budemo radili, ako budemo birali sposobne ljude da vode ovu državu, onda ima nade. Vi vidite da imamo jednu izvještačenu sliku blagostanja u državi Bosni i Hercegovini. Građani najbolje znaju kako se osjećamo i kako se oni osjećaju u ovom trenutku. Mislim da ne možemo govoriti o toj svjetloj perspektivi koja nam se servira iz dana u dan, ali evo i danas je praznik, ja bih više volio da možemo ponuti neke optimističnije varijante, ali nažalost to je naša realnost. Iako se 25. novembar obilježava ovdje u državnom predsjedništvu, gotovo svi ovdje prisutni, ali i mnogi drugi koji su govorili i pisali o tome, saglasni su da države i društva za koju su se zalagali učesnici Zavnobiha danas nema. Temeljne vrijednosti kao što su jednakost i ravnopravnost više su dio prošlosti nego sadašnjosti, ali da postoji nada da bi one mogle postati dio
dio budućnosti. Na kraju ovog javljanja iz državnog predsjedništva informacija da će članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine učestvovati sutra na regionalnom samitu čelnika jugoistočne Europe kojem će prisustvovati i američki potpredsjednik Joe Biden. Neki smatraju i kažu da bi to mogao biti znak aktivnijeg uključivanja Sjedinjenih Američkih Država u rješavanje regionalnih problema i približavanju ove regije Zapadu. Toliko iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Marijana, hvala ti za ovo javljanje. Iz državnog predsjedništva javila se naša reporterka Marijana Kršo. A u čast dana državnosti glavni grad Bosne i Hercegovine dobio je veoma važnu saobraćajnicu. Naime, riječ je o dijelu Sarajevske zaobilaznice i puštanjem u saobraćaj prvih kilometara gradske autoceste. Tako je petlja Butila postala vjerovatno najveći objekt na autocesti A1 koji će u mnogome reducirati gužve na ulazu u Sarajevo. Gužve u saobraćaju u pravcu Rajlovca i Briješća od danas su prošlost. Glavni grad BiH povezan je s koridorom 5C. Ovo će najviše obradovati vozače koji će izbjeći velike gužve. Povaljat će, smanjit će gužve u Rajlovcu, prometnija ulica, brže ćemo stizati na posao, nećemo kasniti. Na izgradnji gotovo 4 km gradskog autoputa bile su angažovane bosansko-hercegovačke kompanije Euroasfalt i ŽGP. Sa ovim ugovorom smo počeli 1.4. ove godine i danas smo izvršili puštanje, zvanično puštanje u saobraćaj. Tokom izvođenja radova bilo je dosta problema. Dodatno smo se potrudili da to završimo i prije zvaničnog roka 3 mjeseca. A zvanični rok za završetak radova bio je kraj februara naredne godine. Ovaj podatak pokazuje da su bosansko-hercegovačke firme spremne uhvatiti se u koštac sa evropskim kompanijama. To svakako predstavlja temelj budućih infrastrukturnih projekata, a za vozače manje gužve. Na izlasku, kad se dođe do Sopske petlje, puno će se brže konektirati i Jošanca i Zenica i dalje Vlakovo i Tarčin. A same gužve u Sarajevu morat će grad rad, i gradski autoput. Dio Sarajevske zaobilaznice na petlji Butila, najvećem objektu na autoputu, osigurava odvijanje saobraćaja na sljedećim relacijama. Obilaznica Sarajevo u pravcima Zenice i Mostara, te ulazak ili napuštanje Sarajeva u pravcu Zenice i u pravcu Mostara. Vijadukt Briješće bio je najzahtjevniji objekat na 4 km dugoj trasi. Investitor Lota 2A je vlada federacije iz kredita i fondova, te iz budžeta za eksproprijaciju. Ukupna vrijednost ugovorenih radova iznosi više od 23 miliona maraka. Istraživanja pokazuju da žene u BiH teže dolaze do posla, lakše ga gube, slabije su plaćene od muških kolega. Istovremeno, među visoko obrazovanima je više žena nego muškaraca. Zakon garantira ravnopravno učešće u političkom životu, ali samo na papiru. Žene policajke, hirurzi, žena vojnik, poduzetnice, advokatice, rudari, taksi vozačice, automehaničarke, ali ne i političarke, sposobnije, snalažljivije, odgovornije, tolerantnije od muškaraca bez podrške stranke, najčešće muških kolega, ostaće izvan vlasti u Bosni i Hercegovini, kaže Aleksandra Pandurević. U šali kaže, prevarila je svoje muške kolege da umjesto ukrasa bude vrlo glasna, uključena u svaku raspravu i iznošenje mišljenja. Angažovanje, potpuno angažovanje žene u politici zahtjeva zaista mnogo više odricanja nego što to čine muškarci, od tog da trpi porodica, da je žena mora i kući kad dođe iskuvati, opeglati i očistiti, a muškarac kad dođe kući upali TV i gleda fudbalsku utakmicu. Dijana Zelenika, internistica, kardiolog, izabrala je put politike. Žene, ukoliko znaju šta žele, uporne su u tome, ostvarit će svoj cilj, kaže, makar to i politika bila. Ukoliko je žena dovoljno jaka i sposobna, sigurno da se može izboriti za svoja prava. Naravno, slažem se s jednom konstatacijom da bi u odnosu na muškarce žena to postigla, da sigurno mora duplo više raditi. Žene iz Sjene najuspješnije su u nevladinom sektoru. Dženana ne želi u politiku, ali se bori i kaže da one žene koje hoće ne budu za to uskraćene. Imam kćerku. Željela bi da ona kad dođe u neka doba, da odluči gdje će sa svojim životom, da ima jednaka prava. Uopšte me ne interesuje da će li ih iskoristiti, ali da ima, da zna da može ako želi. A i oni najstariji stanovnici kažu vremena kada je mjesto žene bilo u kući promijenila su se. I dodaju da političari nisu dovoljno emancipirani pa neće žene u vlast. Mislim da su čak sposobnije nego
pojedini muškarci, ali mislim da nemaju dovoljnu podršku. Vas da žene su onaj smatrane kao niži stalež. Ja mislim, ne znam onaj. Pa i tu valjda. Njihov izbor žene su pametnije. Što bi se bavila glupostima? To prepuštaju muškarcima. Angela Merkel, Christine Lagarde, Federica Mogherini, utjecajniji od mnogih političara. Žene su do duše u Evropskoj uniji. Da nisu samo stup kuće pred ženama u Bosni i Hercegovini, tek da dokažu. Teško je pobrojati sve komisije koje bi trebale osigurati ravnopravnost spolova. Ravnopravnosti očito nema. Za tu konstataciju stotine zaposlenih primaju plaće, a malo toga se zapravo mijenja. Iz godine u godinu podaci su poražavajući. U rangu smo zemalja poput Libana, Pakistana, Saudijske Arabije i Solomonskih otoka. U vijeću ministara Bosne i Hercegovine, koji čine 9 ministara, samo su 2 žene. U parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine mandate ima 10 žena od 57 zastupnika. Od 153 ministarstva u vladama na svim nivoima samo su 23 ministrice. U federalnoj vladi 4, dok vlada Republike Srpske ima premijerku i 3 ministrice. Žena obavlja funkciju i potpredsjednice Federacije Bosne i Hercegovine. U federalnom parlamentu od 152 zastupnika 32 su žene. U zakonodavnim tijelima Republike Srpske od 111 zastupnika 24 žene imaju mandate. Niti jedna žena nije na čelu kantonalnih vlada u federaciji, kojih je 10. Od 140 općina u Bosni i Hercegovini samo 5 je načelnica. Vlast koja ne uključuje zastupljenost oba spola nema ravnopravnu zastupljenost i vrši diskriminaciju, kaže Saša Gavrić, direktor Sarajevskog otvorenog centra. Patrijarhalni sustav koji vlada u Bosni i Hercegovini zasigurno žene stavlja na neki način na drugo mjesto iza muškaraca i potrebaće još neko vrijeme dok se to promijeni. Upravo iz tih razloga žene moraju da budu puno vrijednije, puno prisutnije, puno upornije kako bi one same doprinijele toj promjeni. No, jako je bitno napomenuti da promjena se neće bez muškaraca i cijela odgovornost se nikako ne smije prebacivati na žene, jer ipak patrijarhat reproduciraju i vode muškarci, pa samim time muškarci imaju najveću odgovornost da uključe i žene ravnopravno u sam politički život Bosne i Hercegovine. U Briselu je i danas na snazi 4. stepen opasnosti, što znači da postoji prijetnja od ozbiljnog i neposrednog terorističkog napada. U međuvremenu u kanti za smeće u južnom predgrađu Pariza pronađen je prsluk sa eksplozivom koji je korišten u napadima 13. novembra. Pretpostavlja se da pojas pripada Salahu Abdesalamu, koji je osumnjičen za učešće u napadima. A u Francuskoj su najavljene i pojačane mjere sigurnosti na Evropskom prvenstvu u nogometu 2016. godine. Naglašeno je da će se takmičenje održati u prvobitno planiranom obimu. Želimo poručiti Francuzima i strancima koji će doći. Podsjećamo vas da će biti prodata 2 miliona ulaznica i da se očekuje više od milion stranih posjetilaca. Želimo im poručiti da je sve pod kontrolom uz ovo upravo najavljeno pojačanje mjera sigurnosti. A vrijeme je za sportske minute. U studiju je kolegica Nadira Pašić. Dobro večer, Nadira. Dobro večer, Nermo. Evo što nam večeras izdvaja još iz sportskog bloka? Evo, žene su večeras zastupljene u našem sportskom bloku. Govorit ćemo o ženskoj košarkaškoj reprezentaciji Bosne i Hercegovine koja se bori za plasman na evropsko prvenstvo. Svakako večeras nogometna groznica uz Ligu prvaka, peto kolo grupne faze. Derbi kola igra se u Barceloni koja će ugostiti Romu našeg Pjanića i Edina Džeke, a zanimljivo će biti i u Londonu gdje Arsenal dočekuje Dinamo iz Zagreba. Nadira, hvala ti puno za ovu najavu. Sport je za nekoliko minuta. Ako ste nešto propustili, možete pogledati na portalu hayat.ba. Vijesti su završene. Ostanite uz Hayat. Doviđenja.